Boga mi, bojim se da će nam opet Stevandić morati se ustati iz kabineta i stati to ovdje ako budete tako nastavili pod predsjednicom. Opet će biti nekih tenzija bez ikakve potrebe. Vaš lijepo razgovaramo. Evo ja bih krenuo s jednom malom digresijom, gospođo Vidović. Ne znam da li ste pročitali informaciju, ali u toku je Americi istraga protiv sina od Joe Bidena, predsjednika Amerike, zove se Hunter Biden, zbog sumnji da je utajio 1,4 miliona dolara, da nije platio porez. I vjerovali ne, prijeti mu zatvorska kazna od 17 godina zatvora. To je pravna država. Vidite, i da Trumpa, tamo niko nije amnestiran. Bio na jedan naš senator porijeklom Srbin, uplatili ga, nije platio porez, odmah je podnio ostavku, ukapše više godina u zatvoru. Šta god mi mislili o tome, to je pravna država. Inače, da bude zanimljivo, ovaj Hunter je pare najviše zaradio, poznat je po šmrče, kokain i ima ovako ekstravagantan život, a bio je član uprave nekih ukrajinskih firmi neposredno prije rata. I onda možete sabrati dva i dva. Dakle, u uređenim zemljama jedno od najtežih krivičnih dijela je utaja poreza. Pogledajte kod nas spisak poreznih dužnika. Odmah se vidio da košarkaški klub Igokea ima dug od 1,1 milijuna maraka. Da ne nabrajamo fudbalski klub, rukometni klub Borac, pa Leotar, Ekvator, Farmaland 6,5 miliona, Rudnik Sase 5 miliona, Niskogradnja 4,5 miliona. Dipo Novi Podgradci, bilo bi dobro da nam neko ustane i kaže šta se dešava sa tom drvnom industrijom koja je nekad bila jaka, imala više stotina zaposlenih, dobijala junosne poslove, da li je Ljuba Ćubić pušten iz vodu i zbog čega propade njegove firme, da li je iskorišten, iscijećen ko suva drenovina, ali je nažalost da se to sve prebija preko leđa radnika. Sinoć sam ovdje spominjao Herceg televiziju koja dobija od hidroelektrana na Trebišnici, Elektroprivrede grada Trebinja, ogromne tendere, ogromne poslove za navodno oglašavanje, to je medijska pesnica režima u Hercegovini i ne plaćaju porez. Kako je moguće da vlasnik na papiru firme Herceg televizija je Vladan Mastilović, vlasnik firme Softiko, koja također dobija poslove države. Njegov rođeni brat Milutin, odbornik i SNSD-a i jedan od ključnih ljudi Elektroprivrede Republike Srpske koji se bavi naplatom potraživanja. I on svom bratu ne naplaćuje dugove. Evo, tačno sam naslutio da će nam doći gospodin Stevandić. Čiji sam ja došao, nije ništa, mirno je gospodin Stevandić, lagano ćemo, nije nikakvih tenzija bilo. Znam da se vi mene uvijek obradujete, samo nastavite. Da. Dakle, zamislite da brat njegov rukovodi naplatom struje, direktor, zapravo jedan od šefova Elektroprivrede elektroenergetskog sistemu, odbornik, njegov brat ne plaća struju dvije godine. I onda kad ih ja otkrijem, onda plati u jednom danu sav dug od 20 kusur hiljada. A kad uhvatite nekog penzionera i neku sirotinu, 2-3 računa povežu 300 maraka, sjeci struju. Dakle, jasno je da postoje privilegovane firme. Također, gospođo Vidović, bilo bi dobro da mi napokon iz Ministarstva financija dobijemo izvještaj o jednoj, također jednoj misterioznoj firmi koju ću uskoro da pišem, zove se Kodiak Hem. Gospodin Taminđija zna, ona treba da obnovi navodno hotel u centru Nevesinja o koji sam više puta snimao. Jedna fantomska firma koja se pojavlja iz ničega i koja dobija u izbornoj godini, sad ću vam reći, inače vlasnik te firme se pojavljiva odjednom, sad ću vam reći, Daniel Rašović, bivši direktor jedne opštinske gradske firme u Trebinju, i pogledajte prihode. Prihodi u 21. godini, koja nije izborna, 26.000 maraka sa jednim radnikom i profit 623 marke. A onda 22. godine raste prihod na 1.367.000, a profit 852.000. Od koga dobija poslove? Od javnih preduzeća i ustanova. E vi meni recite kako je moguće da jedna fantomska firma koja kupuje hotel u Nevesinju, koja posluje po čudnim okolnostima, za koju ja tvrdim 100% da je vlasništvo Luke Petrovića, kao i mnoge druge, ali naravno on je skriven iz ovoga Daniela Rašovića, može biti skriven neko drugog, skače za godinu dana sa 26.000 promet i prihod na 1.367.000. Pa to nigdje u svijetu nema. I dobija, naravno, sve poslove od krečenja ulica, onih obilježavanja. I naravno, ti firme koje su bliske režimu i za koje stoji, kao iza ove Luka Petrović, reki stoji neki drugi moćnik, oni ne moraju plaćati ni poreze, ni doprinose, ni struju. Njima je sve dozvoljeno. Pa mi smo dozvolili, evo vam ovdje gospođo Vidović, otpisat će zato, grad Doboj imao, možda sad ima i više, neplaćene poreze i doprinose u iznosu od 1,3 miliona maraka. Vi dajete 5 miliona sad
treba da date kredita gradu Doboju. Ne znam kad ste bili u Doboju. Zamolio bih vas, ko Boga vas molim, da odete u taj geto Borisa Jerinića i Obrana Petrovića. Srušili su sportsku dvoranu da naprave novu, nikad nije završena. Imali su lijepu skupštinu grada. Sruše skupštinu grada, prodaju je tamo nekom tajkunu Ninkoviću, njegovoj firmi koja pravi zgrade, i onda sad doće da prave na drugoj lokaciji svoju zgradu, uzimaju kredite, pa onda kupuju firmu od Pavlović banke, ne znam, neka je prije banka bila tu, da tu smjeste, pa onda iznemlju do ovoga Ninkovića kome su prodali plac. Zamislite, prodaju plac u centru grada gdje je bila skupština privatniku, prodaju skupštinu grada. Nemaju gdje da sad sjedaju. I sad su ko kakvi prosjaci, ide jedna, dva odjeljenje za odjeljenje, ne znam, za urbanizam je u jednoj zgradi, odjeljenje za stambeno-komunalne, u drugoj razbacani su, plaćaju ogromne rente. To što oni rade, vjerujte mi da takav zločin prema svom gradu nikad do sad nisam vidio. Raskopaše Doboj. Ostali su bez sportske dvorane i bez skupštine grada i bez gradske administracije. Propala im je ona firma za investicije. Sve se raspada. A Boris Jerinić fino skućio se skromno u Beogradu na vodi, garažica i stančić, i da ne govorimo dalje. O Obranu Petrovića ne gledamo. Pa ste vidjeli kako sam snimio hacijendu Obrana Petrovića u Doboju nedavno. Gospodin Vukanović, otpis potraživanja. Jeste. Otpis potraživanja grad Doboj 1,3 miliona. Kako to veze ima sad što vidite, snimate tuđe kuće i... Pa naravno, dugni porez, znači načelnik ima platu 5.000 ili 3.000, koliko god. Je li otpisano neko potraživanje Obranu Petrovića? Sad se traže. Ajte, molim vas. Pa čujte, nemojte vi štiti, vi ste kolegi... Ne štitim, nego stalno navodite tuđe kuće, njive, porodice... A pa gospodine Stevandiću, tu ima malo i sve javno, ali morate shvatiti gospodine Vukanović. Tu malo ima i ljudske i porodične intime. Tu ne žive samo ti s kojima vi niste dobri, nego i nečija djeca. I nemojte markirati ničije kuće, porodice. To nemojte da radite. Pa njegov je sin također direktor. I pa nije bitno, imaju i unuci, pa imaju bitno, djeca. Kako nije bitno, kukavče iz jedne kuće, vaši pije direktora. Obračuni, vaši obračuni sa ljudima treba da zaobiđe njihovu kuću, intimu i porodicu. Ama ne diram ničiju kuću, ni intimu. Radite i kuću i intimu, jer u kući živi porodica i tamo je ljudska intima. Evo, ja vas lijepo zamoljavam da vas ne opominjem. Da, gospodine Stevandiću. Uvedite to u neku vrlo pristojnu varijantu. Maksimalno pristojan, s ulice... To je bilo samo... maksimalno nepristojno do sada, ajde sad. Dobro, gospodine Stevandiću, vi meni objasnite kako je moguće da se javna imovina raspada, da se ne plaćaju porezi, doprinosi, ne isplaćuju plate. Sve puca sistem, dugovanja na sve strane. A ti ljudi koji imaju platu 3000 maraka i rukovode tim sistemom koji su doveli propast, oni cvjetaju, imaju imovinu milijonsku od Turske do Jahorine. To nije normalno. Ne može u jednoj kući biti 3-4 direktora. Evo, neću da spominjem nijedno ime. Imate jednog moćnika koji je svu svoju kuću, porodicu do trećeg koljena, a takvih je 10, zaposlio na ključne pozicije u Republici Srpskoj. I onda govorite, nije to nepotizam, ako spomeneš to, onda je to zloupotreba. Nije. Već živimo u državi u kojoj vlada potpuni bezvlašće i anarhija. Ne bismo danas imali 380 miliona maraka otpisu koje danas govorimo. Gospođo Vidović, kao novinar, sjetite se koliko sam puta napisao nema mata, nema ni plata. Sjećam se jedan tekst, pa onda o mata prevaranta vezano za Mata Uljarovića, vlasnika neimarstva. Tu čovjek profesor, ostao dužan državi 7 miliona, tamo pogušio ljude, uništio preduzeće, nikom ništa. Njegova supruga, glavna uprava za indirektno oporezivanje. Također se viješa za neke malverzacije. Jel mislite da je neko mogao ostaviti kao on na Marsu 7 miliona duga, a da nije imao neke dilove s moćnicima? Ko bi mu to progledao kroz prste? A radio je na sve strane, zidao zgrade, javni projekti, ne znam šta nije radio. Mora se zavesti red. Ne morate nekog dopustiti, evo, rekao je gospodin Višković, ja bi volio da izvadite moju poresku karticu. Nijednom nije prošao gospođo Vidović prvi, a da se nije platio porez, što ima malo prihoda od kojih vi pravite, od tih 2 ili 3 hiljade maraka. Vi pratite kao da sam Trump, toliko da imam para. Nijednom nije bio prvi da naši zaposleni koji imamo sad, kad smo prošli, nismo platili poreze i doprinose. Moramo poći od sebe. Nekad se desi, zaboravite, ali platite račun za struju ili bilo šta drugo, platite kamatu, to je normalno. A ne možete dozvoliti meni da napravimo 5.000 duga, a možete dozvoliti ovim privilegovanim firmama da imaju milionske dugove. I sad im još izlazim u susjed, pa im dajem otpis potraživanja i razne ustupke. Dakle, trebamo se voditi primjerom Amerike. Hunter
17 godina zatvora. Pa ti šmrči unutra srcima koliko god hoćeš. Zato što nije platio porez u Americi. I stotinu je takvih. Jer u ime kluba. U ime kluba. Kad će kod nas biti takav zakon? Ko je kod nas otišao u zatvor, gospođo Vidović, da nije platio porez? Koliko ja znam, niko. A imate i mnoge nagrađene. Ja vidim, nedavno je bio Vojin Mijatović, najministar 22. izabran za ministar 23. E to su sve ove nagrade takve. Da je bar pogodio godinu koju je kupio tu nagradu. E tako su ovi privrednici koji dobijaju nagrade, slikaju se, dođu na televiziju, evo ga, najbolji privrednik, čudo. Čudo neviđeno, što bi rekao Živko Nikolić, čitav nam je život i zemlja suda, čudo neviđeno veliko. Uveče se slika nagrada, sutra vidite, radnici radi ispod minimalca. Rekao sam gospođu Vidović, nažalost imate privrednika u Hercegovini koji rade u prodavnici, neće da isplati minimalac, nego ona ima karticu, a punomoć na karticu ima gazda. I on ode uzme platu 750, njoj da 600, sebi uzme 150. Mora se malo pravednije raspodijeliti i mora biti zakon jednak za sve. A nekad neko nije dio vaše stranke i vaših lobija, interesnih grupa, njega odmah ide inspekcija, uđete u restoran, nađete, naravno, neko će reći, nađete restoran koji normalno radi, ispunjava sve obaveze, desi se nekad, ne donesu račun ili se desi neko piće, se ne poklopi. Odmah ide kazna 5.000, 10.000, ima dole kod nas jedna Sorajićka koja ovako ide, masakrira te male privrednike i pola ih uguši. Ne može jedan kafić i restoran izdržati 2-3 poreske kazne po 5.000. I zatvori se, ostanu 3-4 čovjeka bez posla. Zato što su napravili neku grešku možda u trci, u neznanju. Nema opomena. Ali zato ako je neko privilegovan, ko ovaj Kodija Hem ili Set, mogu raditi šta hoće. Zadržat ću vrijeme kluba.